Poslanicima Crnogorskog parlamenta danas nije bio dozvoljen ulazak u zgradu Skupštine, a lideru Srpske liste Andriji Mandiću poručeno je da neće moći da štrajkuje u skupštinskom zdanju. Dan nakon nereda koji su se dogodili na skupu protiv proglašenja nezavisnosti Kosova, u Podgorici je, kako javlja Nebojša Ređić, mirno. Na platovu ispred Skupštine Crne Gore, da li slučajno ostavljeni, još su uočljivi tragovi sinoćnjeg vandalizma, a Skupštinu i dalje obezbjeđuju pojačane snage policije. Motke, kamenice, slomljene flaše, ostaci od pirotehničkih sredstava ukazuju da je Crna Gora doživjela još jednu burnu noć u kojoj su kolateralna šteta bile jedino napadnute novinarske ekipe. Ulazak u zgradu Skupštine danas je bio dozvoljen jedino članovima kolegijuma predsjednika parlamenta. Predsjednik Crnogorskog parlamenta Ranko Krivokapić kazao je da ta mjera predstavlja normalnu reakciju na vanredne okolnosti izazvane protestnim skupom dijela opozicije. Krivokapić je povodom najave Andrije Mandića da će štrajkovati glađu u zgradi parlamenta rekao da lideru Srpske liste to neće biti dozvoljeno, tako da je Mandić prethodnu noć proveo u automobilu ispred zgrade parlamenta. Smatra se da nije primjereno da parlament bude mjesto konačišta, niti iskazivanja tih oblika političke borbe. Krivokapić je rekao da će ta mjera važiti sve dok se vrati potpuno povjerenje u parlamentarnu kulturu. Prethodno lider Srpske liste Andrija Mandić održao je konferenciju za medije ispred zgrade parlamenta, nakon čega je policija sa tog prostora udaljila i novinare. On je ponovio da neće odustati od štrajka glađu do ispunjenja opozicionih zahtjeva saopštenih na protestu ispred crnogorskog parlamenta i optužio vlast da stoji iza izazivanja nemira na tom skupu. Ja ovaj štrajk neću prekinuti do ispunjenja zahtjeva opozicije ili do provjere te većine, odnosno raspisivanja referenduma kojim bi se provjerila odluka vlade Republike Crne Gore. Opozicija je sa protestnog skupa zatražila da vlada do sutra u 11 sati poništi nelegalnu odluku o priznavanju nezavisnosti Kosova ili da Skupština raspiše referendum na kojem će se građani izjasniti o tom pitanju. Ukoliko vlast to ne prihvati, opozicija zahtijeva da predsjednik Crne Gore Filip Vujanović raspiše vanredne izbore. Mandić je naveo da danas imamo jednu tužnu situaciju da se u zgradi parlamenta nalazi policija, a izabranim predstavnicima naroda nije dozvoljen ulazak. Lider Srpske liste istakao da se opozicija opredijelila za nenasilno ostvarenje svojih zahtjeva i potvrdio da su opozicione stranke odustale od protestnog skupa najavljenog za četvrtak. Taj skup policije je prethodno zabranila. Mandić je ponovio da je vlada odlukom o priznanju Kosova destabilizovala Crnu Goru i da zato snosi svu odgovornost za podizanje tenzija. Predsjednik Skupštine Ranko Krivokapić rekao je da će crnogorski parlament nastaviti sutra redovan rad i poručio da ne postoji nijedan ustavni preduslov za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora u Crnoj Gori. Uspjeli smo da radimo parlamentarni duh vrlo brzo i da nemilih događaja od juče, nadam se, budu pouka za naše zajedničko parlamentarno sazrijevanje i da se shvati da je parlament mjesto koje je preuzeo odgovornost za politički život u Crnoj Gori, da to nije više ulica, da to nisu nasilni protesti, da to nije prijetnja demokratije. Krivokapić je dodao da se crkva mora odvojiti od svjetovnih stvari jer se pokazalo da su oni koji treba da propovijedaju mir bili najagresivniji u zahtjevima govora mržnje i optuživanjima koja nose političke konotacije i to je sljedeći veliki izazov pred Crnom Gorom. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.